Ukazi predsjednika bosansko-hercegovačkog entiteta Republika Srpska Milorada Dodika, kojima je razvlastio visokog predstavnika Kristijana Šmita i Ustavni sud Bosne i Hercegovine u ovom entitetu, stupili su danas na snagu. U brojnim reakcijama na ove odluke zahtjeva se krivična odgovornost, a mnogi se pitaju da li će i šta će iz spektra bosanskih ovlasti ovaj put izabrati visoki predstavnik u našoj zemlji. Zbog toga što Milorad Dodik, predsjednik BH entiteta Republika Srpska, protjeruje visokog predstavnika i Ustavni sud Bosne i Hercegovine iz ovog entiteta, mnogi očekuju reakciju tužilaštva Bosne i Hercegovine. Od Dejtona na ovamo kontinuirano postoje pritisci na Republiku Srpsku i na njene institucije. I želim da kažem da se posle ovakvih odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, koji ulazi u meritum stvari i koje su inače u nadležnosti institucija Republike Srpske, pokušavaju narušiti institucije Republike Srpske. Iz tužilaštva Bosne i Hercegovine je već rečeno da je formiran tim od tri tužioca koji će u saradnji sa drugim institucijama raditi na ovom predmetu. Mnogim ovo liči na još jedan u nizu slučajeva koji će stajati u ladici i za koji ćemo s vremena na vrijeme upitati. A u odgovoru koji će uslijediti, sudeći prema dosadašnjem iskustvu, neće biti ničeg konkretnog. Temeljem iskustva tužiteljstva otkad je na njegovom čelu gospodin Kajganić, ne vjerujem da će se išta značajno dogoditi. Nade i pogledi su usmjerene prema svjetskim centrima moći. Profesor Kukić smatra da će biti učinjeno sve da se pronađu rupe u zakonu kako bi se Dodik i drugi oslobodili bilo kakve krivične odgovornosti. Potrebno je omogućiti tužilaštvu Bosne i Hercegovine da se istrage koje su već započeli, ali i sve nove koje se budu ticale antiustavnog djelovanja, provedu i dovedu do kraja bez pritiska. Evropska komisija bi uz pomoć stručnjaka zemalja članica Evropske unije mogla uspostaviti direktni monitoring tih istraga, koji bi za cilj imao povratiti vjerodostojnost BH institucija i povjerenje građana, te otkloniti nedostatke koji se uvide monitoring procesom. Čerimagić ističe da je situacija iznimno ozbiljna i da je na nju potrebno odgovoriti smireno, osmišljeno i u koordinaciji sa partnerima u regionu i na zapadu. Rješenje situacije vidi i u pripremi bolnih mjera za vlasti u Republici Srpskoj, od kojih bi se, navodi Čerimagić, dio trebao implementirati odmah kao kazna za očito i opetovano antiustavno djelovanje, a najveći dio kada i ako se vlasti u Banja Luci ogluše na odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine.